Situacija sa oboljelim osobama od COVID-19 u Tutinskoj opštini je nešto bolja, zaključili su članovi opštinskog kriznog štaba. Počela je i dezinfekcija prostorija republičkih i lokalnih institucija i ustanova. Na današnjoj sednici smo upoznati bili sa epidemiološkom situacijom u opštini Tutin i ona je u odnosu na prethodna dva dana u malo boljem stanju. Između ostalog, pored epidemiološke situacije, akcent smo bacili na početak školske godine koji počinje 1. septembra i razmatrali o tome da moramo zajedno sa članovima aktiva direktora i sa članovima kriznog štaba u narednom periodu sumirati celokupnu situaciju i doneti neke konačne zaključke koji se tiču početka školske godine u opštini Tutin. Pored toga, javno komunalno preduzeće izvestilo organ kriznog štaba gde je predočeno da je počela dezinfekcija svih javnih i državnih ustanova na teritoriji opštine Tutin, tako da smo u jučerašnjem i današnjem danu već izvršili dezinfekciju celokupne unutrašnje prostorije Doma zdravlja u Tutinu. Danas je ta dezinfekcija došla i do policijske uprave u Tutinu, zatim do Doma za lica ometena u razvoju opštine Tutin, kao i prostorija gde su smešteni azilanti na teritoriji opštine Tutin. Članovi kriznog štaba su razmotrili opcije početka nastave u osnovnim i srednjim školama u opštini Tutin. Konačnu odluku će zajednički donijeti s aktivom direktora osnovnih i srednjih škola u Tutinskoj opštini.